Kredit od 4,5 miliona maraka opština Sokolac otplaćivaće u 120 mjesečnih rata sa kamatnom stopom od 4,5% na godišnjem nivou. U kreditno zaduženje opština je ušla radi restrukturisanja obaveza. To jeste da riješimo dosadašnje kredite koji su negdje između 2 miliona i 300 i 2 miliona i 400 hiljada konvertibilnih maraka koji su podignuti po većim kamatnim stopama od 6% pa do 9% u prethodnom periodu i da riješimo reprogram prema poreskoj upravi za naše radnike. Tako da su te dvije, mi smo imali do sada rate negdje oko 65 hiljada konvertibilnih maraka, sada bi imali negdje oko 40 i nešto hiljada konvertibilnih maraka, između 15 i 20 hiljada konvertibilnih maraka bila manja rata, ali sve znači ide za restrukturiranje obaveza, ovo nije nikakvo novo kreditno zaduženje, nego da se otplate postojeći kredit, to radi većina lokalnih zajednica, mi smo stekli uslove da to uradimo i to ćemo, sada ulazimo u proceduru danas za izbor najpovoljnijeg ponuđača. Odbornici SNSD-a bili su protiv usvajanja odluke o kreditnom zaduženju opštine, ustvrdivši da kredit građanima Sokolca neće donijeti ništa dobro. Kreditom će biti izmirene obaveze najvećim dijelom iz prethodnog perioda, kaže načelnik Bjelica. Ja sam upoznao odbornike da smo samo po osnovu preliminarnih rezultata popisa do danas manje naplatili oko 900 hiljada konvertibilnih maraka od 1.7. do 2014. do 31.12. 2016. godine, tako da smo sigurni po tom osnovu oštećeni, a tu uredbu je sada stavio van snage Ustavni sud Republike Srpske, pa ćemo vidjeti šta će se desiti. Većinom glasova odbornika Skupština opštine Sokolac usvojila je i program korišćenja sredstava od naknade po osnovu drvnih sortimenata. 1.500.000 maraka, ona će biti veća jer imamo još tu, morat ćemo raditi rebalans budžeta, još 300.000 konvertibilnih maraka imamo, da naplatili smo već oba kamata po osnovu kašnjenja plaćana od šuma Republike Srpske, tako da ćemo sigurno u narednim sjednicama rebalansom popeglati neke stvari, a najveći dio sredstava ide za infrastrukturu, izmirenje obaveza iz prethodnog perioda i za rješavanje druge i treće komponente vodovoda koji ide preko Evropske investicione banke. U Skupštini opštine Sokolac usvojena je i odluka o platama opštinskih funkcionera, prema kojoj primanja načelnika opštine i njegovog zamjenika, predsjednika i potpredsjednika Skupštine ostaju na dosadašnjem nivou. Inače, današnje zasjedanje obilježile su stalne upadice SNSD-ovog odbornika Mirka Čolovića, koje su prevazilazile granice pristojnog ponašanja. Pa onaj ko je izgubio, a imao neka očekivanja, ima svoj lični privatni problema, pa sigurno ne može na drugom mjestu da ispolji to. Danas je pokušao ovdje, ali mi poznajemo odavno, poznata nam je ta praksa djelovanja pojedinih odbornika, ali to nas puno ne uzbuđuje. Danas je imenovani zamjenik načelnika opštine. Tu funkciju obavljaće Žarko Kosorić. Za sekretara Skupštine opštine imenovana je Borjana Krsmanović. Imenovani su i načelnici opštinskih odjeljenja, čime je opština Sokolac dobila novu lokalnu upravu.